Futbaleri Bana nisu uspjeli da naprave iznenađenje i pokvare slavlje novom članu Srpske lige Grupa Zapad. U nedjelju popodne u pretposljednjem kolu zone Morava, Tutin Bane 2:0. Ovim trijumfom futbaleri Tutina kolo pre kraja prvenstva obezbedili su prvo mesto i plasman u viši rang. Domaćin je do 3 boda stigao golovima na početku i u finišu meča. Bane kolo pre kraja sezone na 4. mestu sa 45 bodova, a u posljednjem kolu sljedeće nedelje u susretu bez rezultatskog značaja ugostiće Dragačevo iz Guče. Futbaleri Rudara i Granita prethodnog vikenda doživjeli su poraze na domaćem terenu i tako propustili priliku da i teoretski obezbede opstanak. Rudar je u subotu pomalo iznenađujuće doživeo poraz od ekipe Stubal rezultatom 3:2. Gosti su opravdali ulogu favorita i sa nova 3 boda zadržali mesto u vrhu tabele. Pogotke za Baljevčane postigli su Acković i Petrović. Rudar je sa 31 bodom 13. na tabeli. U sljedećem kolu zeleno-crne očekuje gostovanje ekipi borca iz Vraneša. Futbaleri Granita odigrali su jednu od loših utakmica i doživjeli 14. poraz u prvenstvu. U nedjelju u Jošaničkoj banji ekipa Kraljevačke Ribnice slavila je rezultatom 2:1. Pobjeda gostiju je zaslužena pre svega iz razloga što su bili za nijansu efikasniji i zbog činjenice da su manje grešili. Iako je naš tim stvorio relativno dosta šansi, nije bilo raspoloženog igrača koji bi to materializovao. Posle prvog poluvremena, koje je završeno bez golova, u 15 minuta nastavka viđena su sva 3 gola. Ekipa iz Jovca je iskoristila greške u odbrani Granita i za 4 minuta postigla 2 pogotka. Pola sata pre kraja Granit je preko Taševića uspeo samo da smanji rezultat. Ekipa iz Jošaničke banje imala je priliku u 82. minutu da dođe makar do boda, ali je udarac Lopatića sa bele tačke golman Grbović uspeo da odbrani. Naš tim je ostao na 14. mestu sa 30 bodova. U narednom kolu Granit gostuje Fenjerašu ekipi Magnohrom. Članovi biciklističkog kluba Raška u nedjelju su učestvovali na 4. trci u okviru Kupa Srbije u planinskom biciklizmu. U jakoj konkurenciji Vuk Čorbić je u kategoriji mlađih kadeta zauzeo 3. mesto, dok je Vasilije Radošević u hobi kategoriji bio 2. Na takmičenju koje je održano u Ribarskoj banji učestvovalo je 200 takmičara iz Srbije, Crne Gore i Makedonije.